tjelesnog i zdravstvenog odgoja Srednje medicinske škole Tuzla, organizaciji školskog sportskog društva Medicinar. Period od 13. do 15. januara, tačnije vikend, petak, subota i nedjelja. Glavni program je takav da ćemo imati aktivnosti sa djecom skijanja, zatim sankanja i ostalih sportova. Imat ćemo jedan dan i pješačenje. Broj učenika je oko 150, uključujući i 20-ak profesora naše škole. Ja sam Asja Sauhović, učenica Srednje medicinske škole Tuzla. Ja sam bila na zimovanju sa svojom školom na Vlašiću u periodu od 13.1. do 15.1.2017. godine. Bilo nam je predivno. Naučila sam skijat za taj kratak period. Došla sam sa školom, ali znači ispred organizacije školskog sportskog društva Medicinar i pohvalila bi profesora i mnogo su nas naučili i super. Želela bih da se zahvalim ispred profesora Srednje medicinske škole na fenomenalnoj organizaciji ovog trodnevnog eventa na Vlašiću, također i Holiday Travel agenciji. Sve je bilo odlično, fenomenalno, djeca su uživala, mi smo uživali, mi smo skijali, neki obnovili, neki naučili, tako da hvala vam i organizujte ponovo sljedeće neko drugo skijanje. Vidimo se, ljudi.